ArcelorMittal u potpunosti opovrgava nedavni nalaz kontrole Poreske uprave Republike Srpske po kojem prijedarski ogranak kompanije duguje oko 50 miliona maraka za porez. Smatraju da je zasnovan na pogrešnoj primjeni pravila koja se odnose na transfer cijena po kojima Zenica plaća rudu iz Prijedora. Direktor preduzeća Mladen Jelača kaže da cijena koju su nadležni organi koristili u svojoj procjeni ne oslikava tržišnu realnost i komercijalno je neprihvatljiva. Poreska uprava Republike Srpske, ArcelorMittal, tereti za neplaćeni porez od 2010. do 2012. godine. Ovdje ne postoji dilema da li želimo ili ne želimo da platimo. Onog momenta kada dođe situacija da sud kome smo podnijeli tužbu donese odluku, mi ćemo apsolutno poštovati sve odluke suda. Ali mi mislimo da ovu situaciju treba da riješimo zajedno sa državom. Oni su u jednom trenutku iznosili sumornu procjenu da su čak da razmišljaju o tome da se povuku iz Bosne i Hercegovine, što bi bio težak udarac ekonomiji i Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. I zato moramo sa velikom pažnjom sa ovim partnerom dalje pregovarati kako će da izvrše sve svoje obaveze koje imaju. Direktorka Poreske uprave Republike Srpske Zora Vidović smatra da će nadležni sud potvrditi rješenje kojim se od kompanije ArcelorMittal Prijedor traži da plati oko 50 miliona maraka poreza na dobit obračunatog od 2010. do 2012. godine. Vidovićeva je rekla da je porez utvrđen na osnovu podataka londonske kuće Kru koji su pokazali da je ArcelorMittal fakturisao mnogo niže transfere cijena od onih koje su relevantne za ovo područje. Ona je dodala da je rješenje Poreske uprave potvrdilo i Ministarstvo financija te da je obaveza ArcelorMittala da plati porez.